Članovi gradskog veća usvojili su predlog odluke o prvom rebalansu budžeta po kome se budžetski prihodi uvećavaju za 26 miliona dinara. Zamenik gradonačelnika Žarko Kovač tvrdi da im je namera da prvenstveno obezbede potrebna sredstva za plaćanje šteta posle poplava i plaćanje radova od 14. maja do 6. juna, kao i za izgradnju puteva prema pojedinim selima čiji meštani ne mogu da dopreme pristigle poljoprivredne proizvode do prodajnih mesta, ali i čija deca ne mogu do škola, jer su te lokalne saobraćajnice skoro potpuno uništene. On podsjeća i da je najavljen državni program za pomoć poplavljenim područjima, koji još uvek nije potvrđen. Za nadoknadu štete na stambenim i privrednim objektima, kao i na poljoprivrednim gazdinstvima, lokalna vlast nema nikakve ingerencije i tu se čeka donošenje državnih programa, rekao je Kovač. Za infrastrukturu je rečeno da će Srbija putevi otklanjati štete na svim nivoima, od magistralnih, regionalnih do seoskih puteva. S obzirom da do sada nije izvršena sanacija ni magistralnog puta Valjevo-Šabac, a u prekidu je i saobraćaj na putu Valjevo-Loznica, na poslednjem sastanku sa predstavnicima gradova i opština u vladi Srbije rečeno je da svi oni koji mogu da saniraju posljedice poplava iz sopstvenih sredstava to učine, pa će vlada refundirati iz posebnog budžeta za naknadu šteta. Znači, u ovom slučaju mi praktično angažujemo svoja sredstva koristeći građevinska preduzeća koja su u Valjevu, koristeći se cenama koja su niža od cena koje radi preduzeće za puteve Srbije, tako da bismo dobili u vremenu, s jedne strane, da našim građanima omogućimo koliko toliko normalan život, znači u smislu saobraćaja, jel tako, kretanja, i s druge strane da ne čekamo početak radova Srbija puteva, jer plašim se da bismo dugo čekali. Zbog svega toga morao je da se uradi rebalans budžeta, a na koji način će se to uraditi, detaljno je pojasnio Žarko Kovač. Glavna osnovica za to jeste prikupljanje sredstava, znači da bi se obezbedila sanacija najvažnijih saobraćajnica i infrastrukturnih objekata, mostova i drugih, ali je došlo i do posle sagledavanja za prvih 5 meseci prihoda i rashoda budžetskih do situacije da se primeti da su negde prihodi uvećavaju, ali da opet negde se smanjuju, pa je u skladu sa tim izvršena korekcija na pojedinim budžetskim pozicijama. Ja ću vam sada reći sve budžetske pozicije na kojima je izvršena, mislim, korekcija, a njih nema mnogo. Što se tiče smanjenja, znači, rashoda, je li tako, i uzimanjem u ovaj fond, ajde tako da ga nazovemo, za sanaciju. Prvenstveno, znači, budžet grada i gradsko rukovodstvo mora odustati od određenih razvojnih projekata koji su već finansirani do određenog nivoa, ali se mora prekinuti njihovo dalje finansiranje do kraja godine da bi se ta sredstva iskoristila za sanaciju šteta. To se odnosi, znači, na školu u Brđanima, koja vam se nalazi, ta pozicija na strani 21 odluke o rebalansu budžeta, ko prati. Znači, tu je bilo predviđeno 52,25 miliona, do sada je realizovano 10 miliona, a 42 miliona i 250 hiljada bit će upotrebljeno za sanaciju. Na domu vojske predviđeno je 28,5 miliona, realizovano do sada 22, preostalih 6,5 miliona bit će upotrebljeno također za sanaciju. Na poziciji tešnjarskih večeri, to vam je na strani 52, bilo je predviđeno 2,9 miliona, obzirom da su se svi učesnici programa unapred odrekli svojih honorara, tih 2 miliona stavlja se u ovaj fond za sanaciju, a 0,9 miliona bit će ostavljeno za tehničke troškove koji naravno postoje i kojih se ne može odreći. Na fondu za zaštitu životne sredine, gde postoji određeno smanjenje i prihoda, uzima se 10 miliona i to u ovom delu koji se odnosi na reciklažno dvorište, smanjuje se taj budžet sa predviđenih 20 miliona na 11 miliona, a u delu koji je predviđen za nove zasade zelenih površina, smanjuje se sa 4,1 miliona na 3,1 miliona. I time se obezbeđuje sa te budžetske pozicije 10 miliona. Sa programa aktivnog zapošljavanja lokalnog plana umanjuje se sa 20 miliona na 15 miliona i to je ovaj deo koji se odnosi na javne radove. Kod pozicije dotacije verskim zajednicama uzima se 4,7 miliona i to vam je na strani 24, tamo na poziciji društvenih delatnosti. Na izgradnju objekata, znači hrama, predviđeno je 4,5 miliona,
ostavljamo 1,3 miliona za realizaciju, a ostalih 3,2 će se upotrebiti za sanaciju šteta i na poziciji dotacije verskim zajednicama ukida se ta pozicija, znači 1,5 milion uzima se za sanaciju šteta. Kod robnih rezervi također uzima se 1,3 miliona, zato što smo u principu i dobili dosta pomoći koja je bila iz republičkih robnih rezervi i iz drugih donatorskih organizacija i ona je korištena tokom celog vremena trajanja ove nepogode, a zatim kada smo mi izgubili to pravo raspolaganja tim rezervama zbog ukidanja vanredne situacije, to je prešlo u Crveni krst i raspolaže se i sada dosta prilično velikim ovako rezervama u tom smislu. Obzirom da će i direkcija ova za robne rezerve i poljoprivredu preći praktično od polovine godine da bude odeljenje gradske uprave i sistem obezbeđenja robnih rezervi koji do sada funkcioniše u živoj stoci, pokazuje se kao nedovoljno efikasan i on ima smisla ovako u poticaju razvoja poljoprivrede, ali kao robne rezerve to baš nekog velikog smisla i nema. I do kraja godine mora se napraviti neki plan i program za narednu godinu kako će u suštini funkcionisati robne rezerve i preko kojih materijalnih rezervi. Tako da za ovu godinu neće biti novih nabavki. Ukupno smanjenje rashoda je blizu 72 miliona dinara. Pored toga, neke stavke u budžetu su morale da budu povećane. Tako će biti veća izdvajanja za naplatu nadoknade štete, sudska izvršenja, otkup zemljišta za gradsko groblje, javno preduzeće Kolubara, parkiranje. Na pitanje pomoćnice gradonačelnika Svetlane Janković-Beljanski da li su morala da se umanje sredstva za zapošljavanje putem javnih radova, rečeno je da za to postoje i praktični i zakonski razlozi. Član gradskog veća Aleksandar Vujić je naglasio i da su materijal za 41. sednicu dobili noću oko 23 sata, tako da nisu mogli da pregledaju detaljno sve tačke dnevnog reda. Ja ovdje danas i svi mi, ja mislim, glasamo za sve ove predloge, iako nam je materijal stigao sinoć u 11 sati. Većina nas ovdje nije uspjela ni da ga dobro sagleda i ovo govorim samo zbog toga što ostavljam jednu rezervu da naši odbornici na zasedanju Skupštine možda po istim mojim pitanjima iznesu neke primedbe i druge, drugačije možda malo predloge, zato u ovom trenutku kad se ovaj program kompletira i u trenutku kad ga svi bolje sagledamo i kad ga bolje proučimo. Na sednici je prihvaćen i predlog programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada uz opasku zamenika gradonačelnika da će do kraja godine verovatno biti ukinuta direkcija za robne rezerve u sadašnjem obliku. Usvojeno je rešenje i o prestanku funkcije vršioca dužnosti načelnika gradske uprave za lokalni razvoj, urbanizam i komunalne poslove Dragane Đenić, a za novog načelnika je postavljen Aleksandar Vujić Subotić, jer se, kako je rečeno, jedini javio na konkurs. Prema procenama Direkcije za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva, za što hitniju sanaciju najteže oštećenih seoskih puteva, treba izdvojiti 127 miliona dinara. Predstavnici Direkcije su predočili izveštaj sa predračunom radova za vreme odbrane od poplava od 13. maja do 19. maja i izvedenim radovima od 19. maja do 6. juna. Firmama koje su učestvovale sa mehanizacijom u odbrani od poplava bit će ukupno isplaćeno 10.845.000 dinara, a za sanaciju klizišta i puteva 41 milion dinara. O preduzećima koje su radili, a koje su bile od strane štaba angažovana na odbrani od poplava. Nakon 17. ukazala se potreba na zahtev velikog broja građana da se hitno interveniše, odnosno izađe na teren i osposobe se putevi koji su bili u prekidu. Direkcija je intervenisala u okviru ovog izveštaja, ima i spisak svih tih lokacija, negde na otprilike oko 100 lokacija, odnosno 100 puteva je i klizišta, odnosno klizišta na putevima, sanirano u tom periodu. Predmer i predračun je zaista do detalja dat tačno po preduzećima koji su radili, po pozicijama, količinama. Sve je transparentno, sve je proverljivo. Cene, kao što je gospodin Kovač rekao, mi smo kao direkcija morali da nešto predložimo, neki cenovnik koji bi bio
adekvatan u ovoj situaciji i on se bazira na cenovniku puteva Srbije. Tako da su te cene osnov za pravljanje ovog predračuna i na osnovu tog predračuna, kao što je gospodin Kovač rekao, utrošeno je ukupno 51.767.801,88 dinara. Smo izvršili preraspodelu sredstava planiranih za redovnu delatnost održavanja puteva i ulic. Sada sa ovim rebalansom, gde se značajna sredstva obezbeđuju upravo sa te pozicije, čini se samo i daje prioritet nekim drugim putnim pravcima da se urade zbog posljedica elementarne nepogode. Još bih razdvojio da ovih 127 miliona će se upotrebiti već 50 miliona za izvršene radove u toku same elementarne nepogode, kada smo izvršili groni poslova što se zovu hitne intervencije za uspostavljanje normalizacije saobraćaja tamo gde su putevi bili u potpunom prekidu i nisu imali drugog alternativnih prava. Ovaj drugi deo sigurno nije ni blizu dovoljan da kad kažemo sanacija štete, a to ne bih rekao sanacija, ali sanaciju će država raditi. Mi ponovo tražimo ovaj deo sredstava da usmerimo tamo gde bi normalizovali život ljudi koji je već bio uspostavljen, a koji sada koriste neke druge alternativne pravce daleko duže i teže za prolaz. Nismo samo smanjivali određene pozicije, nego smo iskoristili priliku da i oprihodujemo neki deo sredstava namenski kao po osnovu bezbednosti saobraćaja i kazni, gde smo tu poziciju uvećali za novih 5 miliona koji će se uložiti u osavremenjavanje kontrole saobraćaja na važnim raskrsnicama u gradu. Takođe je transferna sredstva od Ministarstva građevina koje su data namenske za izgradnju vodovoda Valjevo-Divci, su uvećena za 10 miliona i uvećena su za onaj deo sredstava koji su građani po sopstvenom učešću izgradnji ovog cevovoda odvojili i platili. I na kraju bih rekao da smo izvršili preraspodelu sredstava u našem programu koji je bio namenjen za izgradnju objekata od javnog značaja, odustajanjem od nekih investicija koje smo planirali da bi završili kompletno nadgradnju nad bazenom Petnica, za koje su već tenderi sprovedeni i radovi će početi po završetku ove sezone. Član veća Milojko Pantić je smatrao da iz programa sanacije infrastrukturnih objekata i vodotokova od elementarnih nepogoda treba izbaciti reč hitna, jer je očigledno da to ne može biti brzo završeno. To u vreme od nekoliko dana realizacije, Japanci su popravili autoput za 3 dana, mi već mjesec dana od poplava nismo uspjeli da uspostavimo magistralni put prema Loznici. Kad kažem mi, znam da to nije u nadležnosti grada, ali sve jedno, ovaj grad trpi posljedice toga. Tako da smatram da ovaj program treba se zove program sanacije, jer sve što je bilo hitno već je trebalo biti davno urađeno, a ovo će biti period obzirom na spisak objekata koji je, bit će verovatno ne više mjesečni, nego višegodišnji period sanacije i rekonstrukcije tih objekata infrastrukture. I drugo što bih hteo da napomenem jeste da poplave jesu izazvale, da kažem, velike štete i velike probleme, međutim, i postpoplavni period obiluje dodatnim problemima, pre svega na infrastrukturi koja nije primerena sadašnjem saobraćaju, a koja se koristi za teški teretni saobraćaj. I ovdje ću biti vrlo konkretan i pomenuo sam, znači, put, a pomenuo je i Žarko u svom uvodnom izlaganju, obzirom da se kao alternativni pravac za put Valjevo-Loznica koristi jedan lokalni put koji ničime nije predviđen za takvu vrstu saobraćaja, to je put koji se prostire od Suve Česme preko Donje Bukovice pa izlazi na Ribare. Za nepunih mjesec dana korišćenja tog puta taj put je bukvalno uništen, jer on, kažem, nije predviđen za takvu vrstu transporta. Kockice asfalta na njemu nisu veće od ovog pačeta papira, a već u velikoj meri su ti kamioni te iskopali, tako da korišćenjem tog puta narednih mjesec, 2 dana, tamo više neće postojati puta. Da ne govorim o tome da su kolotrazi oni istisli i to malo asfalta pored Ivičnjaka, u Jendeke i tako dalje, tako da smatram da je i to kolateralna šteta ove poplave, a pretpostavljam da u ovom gradu ima još puno takvih objekata koji se na takav način koriste, a nisu
primereni toj svrsi, da ovaj program naravno treba da usvojimo zbog izvođenja svih tih radova i funkcionisanja toga, ali svakako treba da ga dopunimo i svim ovim usputnim stvarima koje se događaju i koje zaista predstavljaju ogroman problem, a nisu posljedica neposredno same poplave, već, da kažem, posljedica eksploatacije u postpoplavnom periodu. Članovi veća su ipak jednoglasno usvojili i tu tačku dnevnog reda. Na sednici gradskog veća vršilac dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Vidrak Valjevo, Đorđe Milanović, je rekao da se odustalo od najavljenog povećanja cena komunalnih usluga u narednom periodu i u ovom preduzeću će biti urađen rebalans budžeta. S druge strane, tačka 10, prihodi od naplate parkiranja, da bismo ispoštovali i kako se sada slivaju sredstva na račun budžeta od naplate parkiranja, mi planiramo tu 25 833 000 dinara, što je za neka 3,5 miliona dinara više u odnosu na ono što je planirano. Kako bi se ispoštovala ona proporcija od 80-20. Kada su u pitanju rashodi, imamo povećanje rashoda na poziciji tačka T, troškovi sitnog inventara i HTZ opreme. Iz prostog razloga je li nije planirana nabavka zimske HTZ opreme. Tačka 5, troškovi goriva i maziva. Tu smo planirali smanjenje za neka 3 miliona dinara, tako da sada na toj poziciji rebalansom planiramo 27 miliona i 700 hiljada dinara. Znači, analizirali smo prethodnih 5 mjeseci kako se odvijala situacija sa potrošnjom goriva i sigurni smo da možemo na ovoj poziciji za 3 miliona da smanjimo ovaj iznos. I imamo uvećanje na tačka 24, troškovi ostalih proizvodnih usluga za nekih 100 hiljada dinara, imamo neplaniranu seču stabala i troškovi poreza, tačka 30. Do sada, znači, javna preduzeća nisu plaćala porez na imovinu, tako da sada tu očekujemo da ćemo morati izvući nekih 1 milijuna 105 hiljada dinara. I tačka 32, ostali nematerijalni troškovi, imamo uvećanje za 200 hiljada dinara iz prostog razloga, jer moramo radimo procenu imovine i kapitala, bilo je planirano 150 hiljada dinara za to, međutim, ispitivanje tržišta, došli smo do zaključka da je za to potrebno između 250 i 500 hiljada dinara. U obrazloženju prihvatanja rebalansa budžeta Vidraka rečeno je da je razlog usaglašavanja sa izmenama i dopunama odluke o budžetu grada po kome se uvećavaju sredstva za parkiranje za 5 miliona dinara. Planirana dobit tog javnog preduzeća je blizu 178 miliona dinara. Status manjina nije isti u svim državama i one su se oduvek borile za svoja prava i učešće u vlasti, jer je to jedini put i način da se njihov glas čuje i uvaži. Kakva je situacija sa Srbima u Mađarskoj, imali smo priliku da saznamo od Ljubomira Aleksova, koji je bio gost u našem gradu i koji je prvi zastupnik Srba u Mađarskom parlamentu. Više od dve decenije sam načelnik jedinog srpskog naselja, gde je srpski narod još u većini, a to je mesto Lovra, a od izbora u aprilu mesecu sam i zastupnik u Mađarskom parlamentu, gde zastupam srpsku manjinu, što je istorijski događaj, pošto od Drugog svjetskog rata pa na ovamo srpska zajednica nije imala svog zastupnika u Mađarskom parlamentu. Evo, ovo je sad jedan korak unapred, iako taj korak je bio maleni, pošto smo mi dobili jedan specijalan status, ne samo Srbi, već sve manjine u Mađarskoj. Dobili smo puno prava rada u parlamentu, međutim nismo dobili pravo glasa, što je dosta čudna kombinacija, tako da kažem. Međutim, za nas je zato značajna i zbog jednog razloga smo prihvatili i ovu verziju. Smatramo da je ovo samo prvi korak koji je dobar pravac, pošto manjine ulaze u zakonodavno telo i dobijaju svoju određenu ulogu u telu Mađarskog parlamenta. Međutim, naravno, sa ovim rješenjem ni mi Srbija ni ostale manjine nismo zadovoljni. Mi smatramo da ovaj ciklus treba da koristimo i da se izborimo za punopravno zastupništvo u Mađarskom parlamentu.
Važan segment za očuvanje nacionalnog identiteta i jezika jesu škole i crkve. Srbi u Mađarskoj imaju priliku da pohađaju školu na svom jeziku, čak imaju i gimnaziju u Budimpešti. Međutim, moram da i to kažem da srpska zajednica u Mađarskoj ima veoma dobar tretman, poštovana i priznata je zajednica u mađarskom društvu. Mi smo u zadnjih nekoliko godina uspeli da preuzmemo od mađarske države najznačajnije obrazovne ustanove, naravno na prvom mjestu spomenujući jedinu gimnaziju srpsku u Mađarskoj, to je osnovna škola gimnazija Nikola Tesla u Budimpešti, ali smo preuzeli neke škole u unutrašnjosti Mađarske, kao što smo i osnovali neke za nas veoma važne institucije kao što je Srpski kulturni centar u Budimpešti, Srpski institut ili Srpski pedagoški metodološki centar koji podpomažu rad samouprave Srba u Mađarskoj i pokušavamo da što više zastupamo srpske interese. Koliko ima Srba u Mađarskoj? Koji je to broj kojih zastupate? 2011. godine je bio popis stanovništva i nešto više od 10.000 građana se izjasnilo da su srpskog porekla ili da su srpske nacionalnosti, što je za nas i bilo malo iznenađenje, i to prijatno iznenađenje, pošto u ranim popisima taj broj je bio znatno još manji. Naravno, znamo da tokom istorije Srba i te ukoliko je znatno više bilo na ovim prostorima, međutim, optacija, asimilacija su učinile svoje. Za ove 10.000 je za nas realna brojka. Problem je u tome što smo mi ne živimo kompaktno u nekom delu Mađarske, već uz srpsku granicu, dakle od Segedina pa do rumunske granice, Budimpešta, okolina Budimpešte, dakle u Baranja, u tri veća regiona smo raspodeljeni, što s jedne strane je dobro, jer ipak ima u onim nekada srpskim naseljima još po neke srpske organizacije, nekoliko srpskih građana koji pokušavaju da očuvaju tradiciju datog mesta, s druge strane otežava organizacioni život, otežava školovanje dece, pošto na takvim prostorima je veoma teško organizovati ovakve vrste aktivnosti. Treba svakako da kažem da je za nas veoma značajno da mi u Mađarskoj ne imamo dopunske škole, nego su to škole gde je nastavni jezik srpski i pokušavamo da tu tradiciju koja je negde od 18. veka u Mađarskoj prisutna, dakle imamo školu koja od 1756. godine pa do dana danas kontinuirano radi to na srpskom jeziku, pa tu tradiciju svakako želimo da očuvamo. Iako su prava manjina oblast u kojoj se uvek može više i bolje, prava manjina u našoj državi na sličnom su ili boljem nivou nego u okruženju. Valjevsko kulturno-umetničko društvo Đerdan izborilo se za titulu Čuvari narodne baštine, pobedivši u kategoriji narodne igre serijala Šljivik radiotelevizije Srbije, veliko finale treće sezone emisije Šljivik, koje predstavlja takmičenje u izvornom pevanju, sviranju i igranju, održano je u subotu 21. juna, a kulturno-umetničko društvo Đerdan je ovu prestižnu nagradu osvojilo nakon 3 mjeseca nadmetanja. Prema rečima predstavnika ovog kulturnog umetničkog društva, prvo je trebalo izboriti se za osminu finala, odnosno za predstavnika Kolubarsko-Tamnavskog regiona. Tada su usledila nadmetanja sa kulturno-umetničkim društvima iz Zrenjanina, Leskovca i u finalu sa društvom iz Soko Banje. Put do finala podrazumevao je da kulturno-umetnička društva prikažu na najizvorniji način kulturno nasleđe, nematerijalno nasleđe u vidu narodne igre i pesme svoga kraja. I kulturno-umetničko društvo Đerdan je do finala prikazalo 14 tipičnih igara Valjevske kolubare i Tamnavskog kraja, ali specifično Valjevske kolubare, i pokušalo da istovremeno prikaže i narodnu svirku, odnosno da se čuje svirka Valjevske kolubare u izvođenju
Rakić Mirčeta, čoveka koji je majstor frule iz Valjeva, pravi naslednik Krstivoja Subotića. Sve ukupno, to je trebalo da da utisak i gledaocima i stručnom žiriju da se baš na taj način igralo i pevalo u Valjevskoj kolubari. Samo u finalnoj emisiji Šljivika igrači su prikazali 52 originalna kostima Valjevskog kraja. Na osnovu muzejske građe bilo je neophodno izraditi i određen broj vernih rekonstrukcija kostima koju je uradila kostimografkinja Vanda Grujičić. Za 20 godina postojanja pobeda u Šljiviku je veoma značajna za ovo kulturno-umetničko društvo. U samom finalu svoju umeće pokazalo je 11 devojaka i 12 momaka, koji su se prosto rotirali iz kola u kolo i iz kola u kolo pokušali da prikažu kako to igra naš Valjevski kraj. Takođe, meni je veliko zadovoljstvo da najavim mnogobrojne koncerte na koje smo pozvani neposredno, pošto je ta informacija postala aktivna da je Kulturno-umetničko društvo Đerdan pobednik Šljivika za 2014. godinu i prosto mi ćemo se potruditi da se na sve te nastupa da zovemo, naravno koliko to bude bilo u našoj mogućnosti. Iako nagrada obavezuje, ona je rezultat velikog rada i truda. Veoma mi je drago da sam bila deo ove ekipe, jer je učestvovalo dosta starijih izvođača i generacija. Imali smo velika očekivanja. Ova nagrada donela nam je poslala nam je podstrek za neka dalja takmičenja na nekom umetničkom nivou. Čuvari narodne baštine serijala Šljivik Radio Televizije Srbije za ovu godinu su i ženska pevačka grupa Kulturnog umetničkog društva Piskavica iz Piskavice kod Banja Luke u kategoriji izvorne pevačke grupe, zatim Miljan Toković, frulaš iz Retkocera kod Medveđe u kategoriji sviranje na narodnim instrumentima i Miodrag Petronijević, vokalni solista iz Leskovca u kategoriji vokalni solisti. U istraživačkoj stanici Petnice u toku su letnje škole matematike, hemije, fizike i biologije. Letnja škola matematike na programu je od 20. do 28. juna. U toku seminara polaznici će raditi projekte iz različitih interesantnih oblasti matematike koje njima, kao srednjoškolcima, nisu posebno bliske. Glavni cilj seminara je posticanje samostalnog istraživanja, timskog rada i razmišljanja izvan kutije. U istom terminu od 20. do 28. juna realizuje se i letnja škola hemije. Seminar je namenjen savladavanju osnovnih laboratorijskih tehnika i realizuje se kroz veći broj teorijskih predavanja i laboratorijskih vežbi u okviru osnovnog kursa iz analitičke hemije. U okviru letnje škole fizike od 22. do 30. juna polaznici će raditi eksperimente iz raznih oblasti fizike, od mehanike preko termodinamike, elektrotehnike do optike. Letnja škola biologije realizuje se od 22. do 30. juna. Osnovni cilj seminara je obučavanje polaznika osnovnim metodama laboratorijskog i terenskog rada. Na seminaru su zastupljeni satovi vežbi iz mikrobiologije, biologije ćelije, fiziologije, molekularne biologije, floristike, ornitologije, entomologije i opštih ekoloških istraživanja. Kao i Lane, Visokoj poslovnoj školi strukovnih studija u Valjevu je u novoj školskoj 2014-2015. Godini odobren upis 130 studenata, čije će studiranje biti na teretu budžeta Republike Srbije. Valjevska državna visoka škola inače u novoj školskoj godini ukupno upisuje 297 studenata na prvu godinu osnovnih strukovnih studija. Predaja dokumenata za upis u novu školsku godinu na VIPOS je 2., 3. i 4. jula, dok je polaganje prijemnog ispita zakazano 10. jula. Kulturni klub zavičajnog odeljenja Matične biblioteke Ljubomir Nenadović u Valjevu u seriji 50 valjevskih predavanja večeras u 20 sati organizuje predavanje Sva lica depresije. Predavač je dr. Tomislav Gajić, psihijatar i psihoterapeut. Urednik je Ostoja Prodanović.
Inicirani potrebom da se uverimo u to u kakvom se stanju nalazi stadion na Pećini posle nedavnih poplava, naša ekipa je došla ovde i zabeležila kadrove koje ćete u narednih nekoliko minuta moći da vidite. Voda je bila nemilosrdna, gazila je sve pred sobom, prilazni putevi, tribini sa južne strane stadiona su praktično više neupotrebljivi. Morat će mnogo sredstava da se uloži da objekat dobije ponovo svoju namenu. Nema ni ograde oko terena, pomoćni teren je u katastrofalnom stanju, a imali ste priliku da vidite, odnosno imat ćete priliku da vidite u narednih nekoliko minuta i kako izgledaju unutrašnjosti ispod južne tribine. Prostorije su praktično bile metar pod vodom. Sve je ovde dotrajalo i propalo i bit će potrebno mnogo sredstava, zašto znamo da su već konkurisali ljudi iz fudbalskog kluba Budućnost, pa očekujemo da će uskoro početi sanacija ovog objekta. S obzirom da je stadion u parku Pećina najviše stradao od objekata ustanove za fizičku kulturu ALIS, da je bio poplavljen i pomoćni teren i glavni teren i sve ostale prostorije, odmah nakon povlačenja vode i posle jedno, dva, tri dana mi smo krenuli u raščišćavanje i u čišćenje. Vi ste videli, vidi se i na snimcima kako je i plato iza tribina, plato je voda odnela, Kolubara ga je odnela. Nažalost, on nam dosta usporava ili onemogućava neke radove, jer jednostavno moramo sačekati da se to korito i da se taj plato sredi, jer jednostavno videli ste i sami u nekim delovima, ne možete ući u prostorije i jednostavno ispred prostorija imate jednu provaliju koja vas vodi u reku. Što se samih terena tiče, mi smo ogradu koju je reka uništila, sklonili, isekli, izvadili smo jedan deo betonskih podzida koji je držao tu ogradu. Ostavili smo na donjem delu, znači ispod tribine kapivari, na delu kapivari, ostalo nam je još taj deo ograde. To ćemo za jedan vikend, ja se nadam, uz pomoć momaka iz Rvačkog kluba Mladost, koji su nam pomogli i prvi put kada smo to sređivali, srediti tu ogradu, to je skloniti je, iseći i završiti taj deo. Pumpe su nam za navodnjavanje uništene, međutim u međuvremenu mi smo njih popravili, sredili. Čekamo da nam distribucija pusti struju, jer naš kabal koji do stadiona i do prostorija vodi ide koritom Kolubare i trafostanica je u Valjevskoj pivari. Nažalost, taj kabal je i dalje u prekidu, nemamo struje, nismo u mogućnosti još uvijek da priključimo te pumpe da bi teren sredili, to jest da bi ga zalivali, navodnjavali. Ali u suštini malo nam i vreme ide na ruku, bar što se tog terena tiče, kiša je učestala, tako da ga ona i kvasi i zaliva. Košenje redovno. Što se tiče samih prostorija, ispod tribina prostorija naših i fudbalskog kluba Budućnosti, one su od ogromnog blata, znači negde do metar i po je voda bila u prostorijama, one su sređene, očišćene, dezinfikovane, sav inventar koji je upropašćen, on je izbačen i odnet. E sad ostalo je da se neke mašine tu, mašine za veš, koje su, njih imeno 4-5 komada, koje su upropašćene, da se pokušaju ili nekom donacijom nabave nove, ili da se vidi koliko bi koštao njihov remont, ako uopšte mogu da se remontuju i da se poprave. I naravno da se, znate kako, okreči, sredi, da se vlaga povuče. Nama je bila komisija iz opštine, komisije za procenu štete, oni su bili jedan dan, obišli su ceo objekat, popisali su sve, sad mi očekujemo rešenje o proceni štete. Ja sad zaista ne znam da li će ta šteta biti procenjena na, rešenje još uvijek nije stiglo, na 1.000.000, 2, 3, 5, 7, 9. To zaista ne znam, znači svaki dan čekamo. Imam informaciju u opštini da ta komisija radi, ali su sad prioritet fizička lica, pa tek onda objekti u vlasništu grada, to jest objekti od javnog značaja. Znate da su predviđene određena sredstva iz Svetske i Evropske kuće fudbala da se pomogne obnova sportskih objekata koji su stradali, mislim fudbalskih objekata koji su stradali.
tu pravite sinhronizovanu akciju sa fudbalskim klubom Budućnost? Da, sa njihovim predsednikom. Jeste, mi smo očekivali tu po njegovim rečima neku komisiju da nam se pojavi pre možda 10-15 dana, neke smo čak i ozbiljnije radove na čišćenju samog pomoćnog terena i terena bili zaustavili dok ne dođe ta komisija da vidimo, u stvari da oni vide, ne da dođu na maltene sređen, da kažem, i očišćen teren, ali dobro. Oni se nisu pojavili, nisu stigli, mi smo spremili jedan CD sa video snimcima, sa slikama, svim kako je to bilo na samom početku kada je Kolubara narasla i u onom momentu kada je već prelila i kada je ulila i u prostorije i u teren. I naravno i slike sa našeg čišćenja, šta smo do sada uradili. Sad vidjet ćemo, to je sve čekamo uglavnom to rešenje iz opštine, da vidimo koja je procena štete. Kad to rešenje dobijemo, mi ga odmah šaljemo u Fudbalski savez Srbije i dalje naravno vidjet ćemo po njihovom planu. Očekujemo, zaista, mislim, nama bi, da kažem, svaka sredstva, i 1000, 2, 3, 5 hiljada evra ili 10, 15, nebitno, nama bi mnogo značilo. Otprilike imate li neku predstavu kada bi moglo da počne da se sređuje stanje oko tribine i oko stadiona? Pa znate šta, što se samog stadiona tiče, mi očekujemo prvo da nam dođe struja, da vratimo pumpe, namestimo pumpe, uradimo jedan kanal ispod tribina do samog stadiona koji je, da mu uradimo kišnu kanalizaciju, kanal koji trenutno ima, zbog svih ovih nanosa, ima kontrapad. Pa znate, kad padne kiša, sva voda se uliva u prostorije. E, sada ćemo da odradimo taj kanal, da tu vodu izvučemo ka reci, dole da postavimo pumpe i da krenemo naravno sa sređivanjem terena. Ogradu, da li ćemo stići da uradimo, mi materijalnih sredstava da ogradu uradimo nemamo, jer nemamo je ni u finansijskom planu, a i naravno sve nam to zavisi kako nam bude i sezona u Petnici. Ako nam bude ostalo nekih viška sredstava, mi ćemo to naravno premostiti, to jest prebaciti na pećinu i na samo sređivanje. Prostorije, kažem još jednom, čekamo malo da se vlaga povuče, prostorije trebaju da se okreče, da se srede. E sad, sa samim mašinama za veš i to ćemo još uvek videti. Šta ćemo? To ćemo sve morati da radimo u dogovoru sa ljudima iz Fudbalskog kluba Budućnost. Ali ono što je prvo i osnovno za nas jeste plato, jer mi tome ozbiljno ne možemo da priđemo dok se plato ne sredi, to jest dok se ne sredi onaj deo korita Kolubare. Jer kao što ste videli na snimcima, zaista ona je jedna ogromna rupa koja nama ne dozvoljava da s jedne strane normalno dođemo do druge strane stadiona, iza tribina. I iskoristimo još ovu priliku kada već razgovaramo. Pričali smo na početku klubačke sezone u Petnici o problemu sezonskih radnika. Rekli ste da se nadate da će taj problem biti rešen u roku od nekoliko dana. Ne postoji više problem. U smislu da vreme nam je malo išlo, mislim, finansijski nam nije išlo na ruku, ali ovako što se tiče samih radnika jeste, mi smo raspisali tender, to jest javnu nabavku za angažovanje agencije koja će nam angažovati te sezonce. To je sve završeno, tender je otvoren, javila je se samo jedna firma iz Valjeva, ljudi su već od pre neki dan, to jest tamo negde od petka, počeli već i da rade, tako da potreban broj, sada trenutno potreban broj ljudi koji opslužuje Petnicu imamo na samom bazenu. Sad, što je to nas, što će to nas koštati, određenu, ne malu sumu, više nego što bi trebalo, to zaista nije bilo do nas, eto mi kažem, još jednom od februara smo pisali ministarstvu da nam obezbedi, da nam da odobrenje za tih 18-19 sezonskih radnika, ni dan do dan danas nismo dobili ni da, ni ne. Ni da su nam odobrili, ni da nisu. Mi smo morali da angažujemo agenciju, kažem, to će nas koštati dosta više, znate, 20% PDV, pa agencija uzme svoj procenat, ali ne vredi. Mislim, sezonu nismo mogli da dovedemo u pitanje. Počeli smo sa raspodelom ovde naših radnika iz ovih ostalih objekata, prebacili smo ih sve na Petnicu, sad smo dobili sezonce, sad su sezonci tamo i naši radnici, tako da, eto, koliko toliko je omogućen normalan rad i naravno sezona je krenula, da kažem, ne nešto preterano dobro, ali s obzirom kako je vreme i sa ovim smo zadovoljni. Neka nas posluži vreme i sve će biti vreme.
Pored pretežno oblačnog vremena i povremenih pljuskova, temperatura tokom dana je bila relativno visoka. Maksimalna dnevna temperatura iznosila je 25 stepeni, dok se minimalna kretala oko 22. podeoka. Sutra nas očekuju sunčani intervali u prepodnevnim časovima i temperatura do 20 stepeni, dok su u popodnevnim časovima moguće padavine u obliku kiše. Maksimalna dnevna iznosit će do 25 stepeni. Pretežno će dan proteći bez vetra, a važnost vazduha će se kretati od 60 do 82%. Biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na osobe sa kardiovaskularnim tegobama i bronhijalnom astmom. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u mišićima, glavobolja i pospanost. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje dodatna opreznost.